Novi predsjednik upravnog odbora fudbalskog kluba Novi Pazar Nedžad Dragolovčanin rekao je da očekuje veliko zalaganje igrača u nastavku šampionata jer su ambicije kluba velike. Motiv priče se zna želja za svojim mjestom, želja za ulaganje u naš sport, želja da fudbalski klub postane jedan klub koji će imati svoje ambicije. Svima nama je cilj Evropa, da ćemo sve od sebe što budemo mogli, da ćemo u tome da uspijemo ne znamo, ali odgovor leži lično u meni, u svima nama u klubu. Znači, daćemo sve od sebe, nismo daleko, a mnogo smo blizu. On je najavio dovođenje još jednog napadača, iako ponuda na tržištu, kako je istakao, nije baš najsjajnija. Osim zamene predsjednika upravnog odbora, drugih izmena nije bilo u rukovodstvu fudbalskog kluba Novi Pazar. Predsjednik Skupštine fudbalskog kluba Novi Pazar, dr. Meho Mahmutović, najavio je da će uskoro biti raspisan tender za postavljanje reflektora. Poslali smo dopis Fudbalskom savezu Republike Srbije, zahtev za svetla koja su sastavni deo reflektora i nadam se da samo da se ispoštuje procedura vremenska koja je potrebna da se sačeka završetak tenderskog tog postupka i da ćemo sa prvim lijepim danima, verovatno od polovine marta, početi sa izgradnjom reflektora. Mahmutović je također napomenuo da je rukovodstvo novopazarskog superligaša predalo UEFA zahtev za licenciranje stadiona za održavanje evropskih utakmica, a da je nakon izgradnje reflektora planirana izgradnja preostale južne tribine. Fudbaleri Novog Pazara trenutno se nalaze u Baru na pripremama. U prvom kolu nastavka šampionata Srbije dočekat će ekipu Partizana.